Вон, я газы растут. Там коммунистика, что сосуды, понимаешь? Кто-то сядет. Давай, я вижу, да, дальше играть. За Ековичем, да? Да, он Екович. Сядь, сядь. Зеленая яночка ему. Вот ты что за бёрд? Poštovani gledaoci, Moravički upravni okrug na predlog udruženja sportskih novinara izvršnog odbora Moravičkog okruga proglasio je najuspješnije sportiste u 2012. godini. Za najuspješniji seoski klub proglašen je fudbalski klub Slatina i Slatine, član okružne fudbalske lige. Za najuspješniju sportistkinju proglašena je Marija Rakić, članica šakovskog kluba Jelice iz Goračića, a za najuspješnijeg sportistu proglašen je Milovan Milović, kapiten fudbalskog kluba Javora iz Ivanjice. Plaketu najuspješnije sportisti za 2012. godinu Milovanu Miloviću uručit će predsjednik udruženja sportskih novinara Moravičkog okruga, dugogodišnji dopisnik dnevnog lista Sport, profesor Aleksandar Stefanović. Bravo, profesore. Ovo je Miću, nekako babić kakav kakav. Ti mladići mi trojice. Tito! Tito! Ama da nije bilo ime, se nikad su ženili, ne, ni čubra, ne! Zaboravio za animacije, slave za animacije. Paci nešto. Ajmo, žuti! Upiraj! Upiraj! Blok! Blok! Bravo, bravo! Ajmo bliže, bliže! Ajmo, Viktore! Bliže! Do kraja, Vlaške! Ajde, Jutki, do kraja! Do kraja, Jutki, povratak! Uuu, brate! Zađi, Patrik! Bravo!
Čuvaj mu leđa! Sad na kraju, ali prije mi zgo, maj. Let's go.